Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ministarstvo unutrašnjih poslova Vlade Republike Srbije saopštilo je da su pripadnici policije u Beogradu uhapsili poznatog modnog kreatora 38-godišnjeg Darka Kostića zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela nedozvoljene polne radnje, polno uznemiravanje i omogućavanje uživanja opojnih droga. U saopštenju se navodi da se Kostić sumnjiči da je 9. juna omogućio 22-godišnjem muškarcu konzumiranje narkotika, a potom ga dodirivao po intimnim delovima tela. Takođe, uhapšeni se sumnjiči da je 14. juna namamio u svoj stan 15-godišnjeg mladića, koga je prethodno upoznao preko društvenih mreža, a od koga je zahtevao da se skine. Kada je dečak to odbio, sumnjičeni je pokušao da ga privuče sebi, ali se dečak otrgao i pobegao. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će biti priveden trećem osnovnom javnom tužilaštvu. Predsednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Miloman Drecun rekao je danas da će Srbija u narednom periodu biti suočena sa pokušajem Prištine da trguje sa zajednicom srpskih opština i nema dilemu da će sutrašnji sastanak u Briselu odrediti dalji tok događaja, odnosno da li će se nastaviti samo sa implementacijom onoga što je dogovoreno ili će se ući u fazu kada će početi razgovori o rešavanju konačnog statusa Kosova. Za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti saobraćajne infrastrukture, vodosnabdevanja i zaštita voda, lokalnog i ekonomskog razvoja, osnovnog obrazovanja i vaspitanja i razvoja sporta, Uprava za kapitalna ulaganja izdvojila je 334 miliona dinara za podršku lokalnim samoupravama na teritoriji AP Vojvodine. Sredstva su namenjena za izgradnju novih i rekonstrukciju postojećih saobraćajnica, izgradnju, dogradnju, rekonstrukciju, adaptaciju i sanaciju sportskih objekata, uključujući i školske objekte, kao i objekata ustanova osnovnog obrazovanja i vaspitanja. Takođe, deo sredstava namenjen je za izgradnju, dogradnju, rekonstrukciju, sanaciju i adaptaciju sistema za vodosnabdevanje, pripremu vode za piće, prikupljanje, odvođenje i prečišćavanje otpadnih voda, ali i za realizaciju projekata u oblasti poslovne i tehničke infrastrukture. Otvoren poziv lokalnim samoupravama traje do 4. jula. Edukativna radionica o internet trgovini pod nazivom Da posao klikne održat će se u ponedeljak 25. juna u velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi s početkom u 11 časova. Zbog čega je elektronska trgovina važna za male i srednje preduzeća, kako da se pokrene online poslovanje, koji su logistički lanci potrebni, kako da se preduzetnici predstave na globalnom tržištu, ali i na koji način mogu da apliciraju za projekat Erasmus koji omogućava plaćanje tromesečne troškove boravka kod domaćina iz iste branše u zemljama Evropske unije, samo su neka od pitanja o kojima se govori na ovom stručnom skupu. Radionice se održavaju širom Srema u organizaciji Privredne komore Srbije u okviru tematskog sastanka parlamenta privrednika regionalne privredne komore Sremskog upravnog okruga uz podršku beogradske kompanije DHL International. Ministarstvo unutrašnjih poslova Vlade Republike Srbije saopštilo je da su počele pojačane kontrole autobusa kojima se obavlja prevoz turista u cilju smanjenja broja saobraćajnih nezgoda u kojima su autobusi prevoznika neposredni učesnici. MUP poziva građane koji koriste usluge turističkih agencije da, ukoliko posumnjaju u tehničku ispravnost autobusa kojim se prevoze ili u psihofizičko stanje vozača usled umora ili alkoholisanosti, o tome odmah obaveste Upravu saobraćajne policije putem broja telefona 011-274-1067 uz navođenje relacije na kojoj autobus prevozi putnike kao i mesta gde se trenutno nalazi. Nakon prijave patrola saobraćajne policije izaći će na teren i izvršiti kontrolu autobusa i vozača. Apeluje se na sve turističke agencije da vozačima autobusa obezbede odgovarajuće uslove za korišćenje zakonom propisanih odmora, navodi se u saopštenju. Potrošači električne energije u Staroj Pazovi utorak 26. juna ostaće bez napajanja u vremenu od 9 do 14 časova. U električnoj mreži se isključuju potrošači u sledećim ulicama: Svetosavska od ulice Zmajovine do kraja, Vuka Karadžića, Partizanska od broja 1 i 2 do broja 17 i 18, Jovana Popovića, Janka Kralja, Branka Radičevića od ulice Jovana Popovića do kraja, Pere Ninkovića, Kalinčijakova, Žarka Zrenjanina, Krajiška, Baniska, Grmečka, Doktora Vranića, Bosanska, Polski put, Desanke Maksimović, Mihajla Pupina, Drinska, Goranska, Dunavska, Zanatlijska, Podunavskog partizanskog odreda od ulice Vuka Karadžića do ulice Branka Radičevića, Doktora Georgija Mihajlovića od ulice Vuka Karadžića do ulice Jana Sikore. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi.
Kupališna sezona na kompleksu bazena u Novoj Pazovi počela je juče, a cena ulaznice su ostale nepromenjene u odnosu na prošlu sezonu. Za decu do 7 godina starosti ulaz je besplatan. Kontrolu kvaliteta vode tokom kupališne sezone, koja traje do 1. septembra, vrši Zavod za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Uz kupovinu ulaznica kupačima su dostupni suncobrani i ležaljke. Fudbaleri Srbije poraženi su u drugom meču u grupi E od selekcije Švajcarske sa 2-1. Mitrović je postigao gol za vođstvo, ali su golovima Džake i Šaćirija Švajcarci preokrenuli i stigli do pobede. Meč odluke Srbije igra 27. juna od 20 časova protiv Brazila. U nedelju nas očekuje malo i umereno oblačno vreme sa slabim i umerenim vetrom, uglavnom na severu i severozapadu zemlje. Minimalna 11, maksimalna dnevna 21 stepen. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji.